Udruženje dobrovoljnih davalaca krvi Sarajevsko-Romanijske regije u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Istočno Sarajevo organizovalo je akciju prikupljanja krvi. Ovom akcijom žele da obezbijede neophodne zalihe za predstojeće praznike. Akciji darivanja krvi odazvalo se više od 70 davalaca. Na ovaj korak su se odlučili jer, kako kažu, svojom krvlju žele nekome da spase život. Odlučila sam se zato što je to lijep gest i znamo da naše malo nekome znači mnogo. Ovo je moj drugi put da doniram krv. Prvi put smo donirali u sklopu akcije koja se dešavala u školi i mislim da je ovo stvarno lijep čin. Zato što pomažemo na najbolji mogući način. Danas već deveti put darivam krv. Divan je osjećaj, samo spoznaje da možete nekome pomoći i spasiti nečiji život. I pozivam u buduće da nam se svi građani grada Istočno Sarajevo pridruže na dobrovoljnim akcijama. Prikupljene doze krvi obnovit će zalihe u Zavodu za transfuziju u Istočnom Sarajevu, što je bilo i neophodno zbog predstojećih praznika, kažu organizatori. Cilj akcije je da obezbijedimo krv dovoljno za nadolazeće praznike, da je, ajmo reći, frižider pun i da naši građani budu bezbjedni u ovim nadolazećim praznicima. Trenutno rezerve krvi u našoj službi su zadovoljavajuće, međutim mi već znamo, poučeni dugogodišnjim ranijim iskustvom, da naredne dvije, možda i više nedelja će biti veliki broj, ali naravno neradnih dana, to znamo sigurno, ali jako smanjen broj dobrovoljnih davaoca koji se javljaju u transfuzije i to je tako svuda. Tako da se mi pripremamo evo sa današnjom akcijom da bi taj period novogodišnjih i božićnih praznika protekao bez problema što se tiče potrebama za krvlju, jer se naravno uvijek vodimo onom da krv mora spremna da čeka pacijenta, a nikako obratno. Iz Udruženja dobrovoljnih davalaca krvi ocjenjuju da je godina na izmaku bila uspješna kada je riječ o broju organizovanih akcija. Navode da je u porastu i broj dobrovoljnih davalaca. Kao evo i ovu samu akciju imali smo 7, čini mi se, do sada već ljudi koji su prvi put došli da ponude krv. Što se tiče udruženja dobrovoljnih davalaca krvi Sarajevsko-Romanijske regije, svake godine sve imamo bolje i bolje rezultate i to nam je jako drago. Udruženje dobrovoljnih davalaca krvi ove godine obilježava 26 godina postojanja.